Rukovodstvo opštine Stara Pazova na čelu sa predsednikom opštine u više navrata finansijski je pomogla izgradnju hrama cara Konstantina i carice Jelene, koji se nalazi u kosovskom naselju Kamenica. Izgradnja ovog hrama započela je pre skoro 5 godina, a prva donacija Staropazovačke opštine na adresu Srpske pravoslavne crkvene opštine na Kosovu i Metohiji stigla je 2013. godine. Ja mogu da kažem sada da ćemo se mi u toku sada ove godine, odnosno krajem ovog leta, uključiti ponovo u te završne radove i pomoći ponovo i zaista sa velikom srećom i zadovoljstvom. Nadam se da ću i ja krajem ovog leta otići u Kamenicu zajedno s mojim saradnicima da eto čisto posetimo i odnesemo još neki prilog i za tu decu koja žive u tom selu i za ovaj verski objekat, za tu svetinju koja se polako podiže na temeljima istorijski veoma značajnih manastira na Kosovu. Prvi čovjek Staropazovačke opštine istakao je da mu je želja bila da jednoj maloj opštini uputi nesebičan doprinos u izgradnji samog hrama, ali i da srpski narod opstane na ovim prostorima. Kosovska Kamenica broji svega 38 domaćinstava, a izgradnja jedne ovakve svetinje za njih ima nemerljiv značaj. Verujemo da se ta saradnja neće završiti, nego će naprotiv biti još veća i uspešnija, kako bi se omogućio i sačuvao opstanak srpskog naroda u ovom delu Srbije na našem Kosmetu. Da opština Stara Pazova ima dobru saradnju sa opštinama na Kosovu i Metohiji govori i nedavna poseta opštini Zvečan, gde je predsednik opštine potpisao povelju o bratimljenju sa ovom kosovskom opštinom.